Gradonačelnik Novog Pazara i njegovi saradnici ugostili su u gradskoj kući ambasadora Egipta u Srbiji Amra Al-Guvejlija. Najvažnije teme susreta gradonačelnika i egipatskog diplomate odnosile su se na unapređenje saradnje u različitim oblastima. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio ambasadoru na posjeti i značajnim i važnim donacijama i uspješnoj saradnji grada i ambasade u oblasti kulture i zdravstva. Znamo da se ove godine održava ekonomski summit, sastanak između privrednika Egipta i Srbije, naše zemlje, tako da ćemo vidjeti sa privrednom komorom da neki određeni privrednici iz naše kraje uzmu učešće, jer je to afričko tržište, ogromno tržište, čuli smo veliki broj ljudi, preko milijardu ljudi otvara se tržište, tako da je i šansa za naše privrednike da plasiraju robu na ovom tržištu. Ovdje ima dosta prostora, kažem, kako za kulturnu razmjenu, za razmjenu studenata koji bi studirali u Egiptu ili ovdje isto na našim univerzitetima. To je razmjena što se tiče kulturnih društava, kulturno-umetničkih društava, folklora, horova. Ovo je prva samostalna posjeta ambasadora Egipta Novom Pazaru. Ranije boravio ovdje sa grupom diplomata. Tokom ovog susreta bilo je više prostora za razgovor o proširenju saradnje. Pored tema iz oblasti kulture i obrazovanja, razgovarali smo i o tome kako da razvijemo odnose i na polju ekonomije. Gradonačelnik mi je objasnio šta su potencijali i kojim privrednim granama se ovdje ljudi bave. Gradonačelniku sam predstavio sve potencijale koje imam u zoni slobodne trgovine u Africi sa 1,2 milijarda ljudi. Organizovat ćemo zajednički poslovni savjet dvije zemlje. Ja bih bio srećan kada bi u tom sektoru vidio i ovaj grad. Srećan sam što ću na kraju ove posjete određen broj knjiga donirati Novopazarskoj biblioteci. U vašem gradu imat ćemo izložbu egipatske kaligrafije. Sagovornici su izrazili uvjerenje da predstoje najbolji dani u odnosima grada Novog Pazara i ambasade Egipta u Srbiji.